A nakon što je u decembru usvojena dopuna zakona o budžetima federacije, kojom je gradonačelniku Mostara omogućeno da uz saglasnost načelnika odjela za financije donese budžet grada za 2020. godinu, u gradskoj vijećnici danas je održana javna rasprava o budžetu. Padale su teške riječi, pa i poneka prijetnja. Detalje ima kolega Adam Demić. Veliki broj amandmana uložen je na današnjoj javnoj raspravi u gradskoj vijećnici Mostara. Tokom rasprave riječ su uzimali i oni koji su u znak protesta odbili uložiti amandmane, tvrdeći da je javna rasprava u okolnostima i na način kako se to danas radi u Mostaru u stvari totalni apsurd. Iz udruženja Futura poručili su da je to bila ostavinska rasprava jer je razgovarano o novcu koji je unaprijed podijeljen. Iz opozicije je također tvrdnja da je riječ o budžetu koji je nerazvojan, koruptivan i neustavan. Poslušajmo izjave aktiviste Marina Bage i predsjednika SDP-a u ovom gradu, Armana Zalihića. Neustavan zato što smatramo da odluka koju je svoj federalni parlament izmjene i dopune zakona o budžetima nije u skladu s ustavom federacije. Koruptivan iz razloga što je jasno da samo one institucije, ona udruženja na čijem čelu su članovi dvije vladajuće stranke Mostaru, HDZ-a i SDA, dobijaju sredstva iz samog budžeta. Vrlo je jasno da mi imamo novca i više nego dovoljno da od Mostara napravimo bajku, a uništena nam je infrastruktura. Operativa komunalna je izrazito loša, izgubili smo okolinsku dozvolu za deponiju. Javnoj raspravi zbog problema sa zdravljem ovog puta nije prisustvovao prvi čovjek grada Ljubo Bešlić. Šef odjela za financije Izet Šahović i glavna savjetnica Radmila Komadina ističu kako je teško udovoljiti svima, te da će i ovog puta biti značajan broj odbijenih amandmana. Evo šta su još kazali danas. Intenzivno ćemo raditi na razmatranju svih amandmana, prijedloga što su građani iznijeli i vidjeti šta od toga možemo uvrstiti u budžet. Sve ustanove kulture zajednički nastupaju, traže povećanje plaće za svoje uposlenike, a znamo koliko ima ustanova kulture i koji je to iznos novca. Budžet Mostara za 2020. godinu potpisuju gradonačelnik i načelnik odjela za financije i to na osnovu odluke donesene u federalnom parlamentu. Ova praksa postoji od kako Mostar nema gradsko vijeće. Tim povodom je danas u stvari i organizovana ova javna rasprava. Budžet inače iznosi oko 59 miliona maraka.